Bismillahirrahmanirrahim. Došlo u hadisu kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kaže, kada čovjek zasadi sadnicu, kaže, za tu sadnicu on ima nagradu sve što pojedu ljudi i sve što pojedu životinje i sve što pojedu ptice i sve što neko ukrade. Ti zasadio sadnicu i sutradan dolaze momci, jel tako, iza ponoći kradu, uzimaju voćke, jabuke, ne znam, šljive, kruške, šta vidi. Ti imaš nagradu. Ti si uradio dobro djelo. To je ono što se traži od tebe, da uradiš dobro djelo. Uvijek kazati, dobro, ja ako je posadim, možda neko bude krao, mani se toga možda neko. Tvoje je da uradiš dobro djelo, nakon toga ti imaš nagradu, to je neupitno. A što će se nakon toga dešavati? Biće šta uzvišeni Allah želi. I zato se kaže u hadisu, hadisu Ibn Mađe, kada bi nastupio sudnji dan, a u ruci nekog od vas sadnica i može usaditi prije nego nastupi, kaže neka zasadi. Pa dobro, ali što ću ja zasaditi? Kome da zasadim ja tu sadnicu? Ona treba, znači, nekoga ko će je zalijevati, ko će brinuti je tamo, krečiti je, ne znam šta joj treba toj sadnici, treba joj 2-3 godine možda da daje plodove. Zašto je zasađivati u tom vremenu? Tvoje je da uradiš dobro djelo, a sa rezultatima ti ništa nemaš. Ti i ja, svi mi. Tako. Tvoje je da uradiš dobro djelo. Tvoje je da kažeš komši lijepo, ali kaže on neće poslušati, prije će se Ebu Džehli pokoriti nego on. Nije tvoje da ti govoriš šta će biti, kako će. Tvoje je da mu kažeš lijepo riječ i da ga upozoriš ako je greška. To se traži u putu. Allah se smilovao čovjeku, u hadisu kod Buharije se kaže, Allah se smilovao čovjeku, samhani da štara, samhani da ba, samhani da ktaba. Allah se smilovao čovjeku koji je, kaže, jednostavan kada kupuje, jednostavan kada prodaje, jednostavan kada potražuje svoje dugovanje. Pazite, hadisa. Jednostavan, tolerantan kada potražuje dug. Svi hadisi poslanika sallallahu vrijede kako za njegovo vrijeme, tako i za naše vrijeme. Samo ga treba shvatiti i razumjeti u vaktu u kome živimo. Jednostavan koji potražuje dug, znači nemoj čovjeku slati one tamo terivače dugova i sterivače dugova i ne znam više koga. Tako da plaše njega i njegovu porodicu, da ne mogu spavati djeca mirno jer ga neko budi, neko to zaslužuje, u redu, slažem se, možda neko me kola po glavi, onaj moj dužnik što me već 9 godina izigrava i tako dalje. To je nešto drugo. Kaže poslanik, Allah se smilovao čovjeku koji je jednostavan i tolerantan kada potražuje svoje dugovanje. Tako nas Islam uči. Samo da je dozvoljeno da neko bude ohol muslimani, ima najveće pravo da budu oholi zbog vjere koju ima. Ali nije dozvoljeno niko, ni muslimanima, ni muslimanima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve hadisu, koga bliže imam Ibn Hibban, kod Ebu Hurajre, kaže: "Men eqale nadimen bej'atehu, eqale Allahu asratehu yawm al-qiyame." Kaže, ko pređe ili ko poništi trgovinu čovjeku koji se pokajao, kaže, Allah će poništiti njegove grijehe, njegove posrtaje na sudnjem danu. Čovjek došao od tebe, kupio od tebe određeni proizvod, otišao kući i već sa vrata, kaže, Hanuma živi bio, odmah vraća nazad. Ni govora. I on šta će? Nazad u trgovinu. Izvini, molim te, ja. I ovaj mu vrati. Nakon što je zaključio kupoprodajni ugovor i razišli se, nema više međusul hijar, da ima pravo izbora dok su na jednom mjestu, razišli se, ovaj nije dužan da mu vraća. Vrati mu, kaže, Allah će preći preko njegovih posrtaja prodavca, kao što je ovaj prešao preko njegovog posrtaja, jer se ovaj pokajao što je to kupio.